sezona se završava 15. aprila. Moj sagovornik je Miodrag Jevtić, direktor Zvornik Stana. Pa evo da nam kažete kako ste zadovoljni, kako je sezona protekla i šta sljedeće predstoji. Kao što vam je poznato, grejna sezona je počela 15. oktobra i završava se 15. aprila. Mi možemo biti veoma zadovoljni ovom grejnom sezonom sa aspekta kontinuiteta isporuke i sa aspekta kvaliteta isporučene toplotne energije. Tokom grejne sezone nismo imali apsolutno nikakvih zastoja, jednostavno takva je oprema u takvoj funkciji da možemo da funkcionišemo bez u kontinuitetu. Nije bilo ni povećanja cijena? Mada se stekli uslov da se cijene povećaju pošto je došlo do povećanja cijene prirodnog gasa, ali smo ostali pri stavu da ne mijenjamo cijenu grijanja do daljnjeg dok se ne steknu neki još energičniji, odnosno oštriji uslovi za povećanje cijene. Vaš vječni problem, tako da kažem, je niska naplativost. Da li ove godine bilo nešto bolje? Mogu vam reći da je malo nešto bolje bilo, da nismo gledajući sa aspekta realizacije ove godine i naplaćenosti, naplativosti, da je to daleko bolje sa aspekta dijela budžetskih korisnika, malo još uvijek imamo problema sa fizičkim i pravnim, fizičkim licima, glavno fizičkim licima. Kolika su dugovanja? Pa obaveze, odnosno potraživanje iz ovog perioda su negde oko 1.000.000 maraka u ovom trenutku, što je svake godine bilo možda i više, tako da nadamo se da će do kraja grejne sezone taj iznos biti daleko manji. A je li bolje od kako radite sad preko Banja Luke nego preko gasa iz Sarajeva? Pa da vam kažem, svakako da je bolje, imamo jednu sigurnost u snabdijevanju, to je osnovna stvar, što je, nemamo nikakvih pritisaka sa aspekta isključenja gasa i diskontinuiteta u isporuci gasa, što je bilo slučajeva, ako se sjećate, isključenja tokom zimskog perioda, prethodnom periodu, to bilo. Sada imamo taj kontinuitet skroz. A da li je bilo slučajeva da građani otkazuju grijanje zato što im je skupo i da prelaze na neke druge načine grijanja? Bilo je. Bilo je, dva su više razloga, ali najveći razlog jeste alternativno i smanjenje broja članova porodice, da građani, kada se smanji broj članova porodice koji odlaze da li na studije ili iz grada, smanjuju površinu grejnu i traže da se separatno greju pojedine prostorije, mi to ne možemo da radimo, mi možemo ili da isključimo stan u cijelosti ili da isključimo, a ne možemo da vršimo umanjenje površina, iz tog razloga su solidan broj korisnika se isključio. A koja je procedura kad neko hoće? Pa jednostavno mora da izmiri sve obaveze tekuće ili iz prethodnog perioda, nema nikakvih drugih drugih smetnji da bi se isključio, samo da izmirenje obaveza. A evo, da li može da se plaća, na primjer, u 12 rata tokom cijele godine ili obaveza za 6 mjeseci da se plaća i šta ako neko duguje, hoće li biti utuživanje ili može napraviti se neki ugovor o reprogramu? Mi nismo u mogućnosti da naplatu vršimo 12 mjeseci zato što imamo obaveze prema isporučiocu energenta za 6 mjeseci. Dakle, i mi moramo to da prekopiramo prema korisnicima. I korisnici imaju te sve mogućnosti, znači u principu koristimo sve, dajemo sve pogodnosti, sklapamo reprograme koji praktično su beskamatni, znači i tako pravimo, na takav način oni koji nisu izvršili plaćanje imaju neko produženo plaćanje, to je skoro tih 12 mjeseci. Drugi oblik je, postoje korisnici koji su vrlo aljkavi, ako mogu tako da kažem, kojih grijanje ne interesuje, nego jednostavno mi takve korisnike mi moramo da utužimo da ne bi došlo do zastare potraživanja. Nažalost, nije to popularna mjera, ali
dešava se. Ja mogu da vam kažem da od prilike jedno 7% do 10, od 10% korisnika mi utužujemo na kraju svake grejne sezone. E koliko to sad ima utjecaja na vaše poslovanje? Kakve su plate radnika? Koliko imate radnika? Kako poslujete inače? Da, svakako da ima utjecaja, svaka nenaplaćena potraživanja utiču na dalje naše plaćanje obaveza. Mi trenutno imamo 43 zaposlena, mi redovno isplaćujemo plate, doprinose i sve ostale prinadležnosti zaposlenima i tu moramo biti, tu se možemo pohvaliti sa takvom ažurnošću i redovnošću isplate plata i doprinosa za sve naše zaposlene radnike. Nadam se da će to trajati i u buduće. Da li će preduzeće biti privatizovano? Ima nešto govora o tome da bi se moglo desiti? Ja nemam takvih informacija. Vjerovatno u nekoj perspektivi da se može to da desi, ali u ovom trenutku nemam nikakvih aktuelnoj riječ u privatizaciji ne postoji. Evo sad do 15. oktobra, taj period iskoristit ćete vjerovatno za neki remont, pripremu za narednu sezonu. Svakako mi ćemo iskoristiti prvo da naplatimo ova potraživanja u što većem iznosu, procentu, i vršit ćemo pripreme, upravo zato imamo kontinuitet u isporuci toplotne energije što u grejnoj pauzi vršimo odgovarajuće pripreme, vršit ćemo i ove godine, tako da korisnici naši mogu biti spokojni što se tiče grejne sezone ili početka grejne sezone u oktobru 2019. godine. Nastavit ćemo sa istim načinom i isporuku. Da, cijenio je rano da se govori, ali... Pa, trenutno znači, dakle, kraj grejne sezone sigurno neće tokom pauze da se poveća cijena, ali nadam se da će ostati dok i dalje ista cijena po jedinici mjere. Evo jedno pitanje za kraj koje nema veze sa Zvornik stanom i grijanjem, ali ima veze sa vama. Vi ste dugogodišnji sportski radnik, predsjednik ste fudbalskog kluba Drina iz Zvornika. Odlazili ste, vraćali ste se, je li to skupa igračka? Koji su problemi? Šta Drina može da očekuje? Kakav plasman? Pa eto, rekste sami da sam odlazio i vraćao se, to znači da je to neka teška priča. U svakom segmentu gdje postoji nedostatak finansijskih sredstava, tu je teško poslovati, teško funkcionisati. Drina je u jednoj, nije baš u zavidnoj situaciji, grčevita je borba za opstanak, učinit ćemo sve da Drina opstane u ovoj ligi, prvoj ligi Republike Srpske, a inače teškoće u funkcionisanju su svakodnevne i mi se borimo i činimo sve što je moguće da na najracionalniji način ova sredstva potrošimo, utrošimo, a da ostvarimo svoje ciljeve tako što da pokušamo da ostane Drina, da ostane u rangu i imamo veliki broj mlađih, odnosno mladih talenata koji su u našim školama fudbala i u mlađim selekcijama. Imamo oko 200 članova takvog uzrasta, tako da je to u suštini jedna perspektiva sa kojim će Drina raspolagati u narednom periodu. Hvala vam na razgovor. Nema na čemu, hvala i vama.